Folk pevaču Šabanu Šauliću stanje se naglo pogoršalo. Supruga tvrdi da je u pitanju problem sa venama na nozi. Pevač narodne muzike Šaban Šaulić u kritičnom je stanju i morat će za nekoliko dana na operaciju zbog zapuštenja trbušne aorte. Naime, pevač je u bolnicu primljen pre nekoliko dana i samovoljno je napustio zbog zakazanog nastupa. Lekari se nadaju da će se dozvati pameti i doći nazad u Institut za kardiovaskularne bolesti. Supruga Gordana tvrdi da je Šaban primljen zbog problema sa venama, a naše novine saznaju da je u pitanju trbušna aorta koja može izazvati velike komplikacije sa smrtnim ishodom. Njegovo zdravstveno stanje uopšte nije bezazleno. Šaban je pregledan, urađen su sve analize i bit će operisan za nekoliko dana.